što na početku želim da kažem, to je da se uvek vidi, vide oprema i vide uređaji koji se kupuju u bolnici, a uvek se zanemaruje tehnički deo bolnice koji je za pacijente nevidljiv. Iz tog razloga na početku konferencije želim da kažem da je ove godine po prvi put posle velikog perioda urađena znatna rekonstrukcija u mašinskom i tehničkom delu. Što je bitno, to je da je nabavljeno 177 radijatora sa novim ventilima i navicima, cevni registri za 4 izmenjivača toplota, novi kondizni lonci sa novom pratećom armaturom, postojeće postrojenje za omekšavanje vode zamenjeno automatizovanim postrojenjem, urađeno hemijsko i mehaničko pranje i čišćenje kotlova, pranje i čišćenje napojnih rezervoara i rezervoara kondenzata. To je velika investicija ranga do 5 miliona dinara koja je urađena zahvaljujući pomoći Ministarstva zdravlja. Pored toga, u prostornom delu i organizaciji bolnici urađena je rekonstrukcija i adaptacija prostorija za palijativno zbrinjavanje. Očekujemo da početkom decembra počne da radi, a da sredinom decembra iz ministarstva imamo posetu koja bi otvorila to odeljenje i da počne sa svojim radom. Ono što više zanima naše korisnike, znači građane Pirota i regiona, jeste medicinska oprema koja je nabavljena u ovom periodu. Zahvaljujući donatorstvu Alfa banke dobili smo novi ultrazvučni digitalni portabilni kolo Doppler aparat. Na taj način su liste čekanja na radiologiji znatno smanjene i nadamo se da će u narednom periodu čekanje biti do 3 do 5 dana, odnosno samo onoliko vremena koliko je potrebno pacijentima za pripremu radi adekvatnog pregleda. Pored toga, uz pomoć Ministarstva zdravlja dobiveni su sledeći uređaji. To je ultrazvučni aparat marke Toshiba koji se koristi za rađenje ultrazvuka srca. S obzirom da imamo 5 edukovanih lekara koji mogu da rade na aparatu, znači da se aparat koristi svakodnevno, a to znači da svi ležeći pacijenti u toku hospitalizacije budu pregledani ukoliko ima potrebe, a liste čekanja se znatno smanjuju za sve ambulante pacijente. Dobiven je novi mikroskop za citoskensku dijagnostiku sa HD kamerom i sa HD ekranom, tako da se patologija sad ima 3 mikroskopa, što će uticati na to da neće biti zastoj u pregledu. U slučaju da nam jedan mikroskop bude u kvaru, imamo rezervni mikroskop i na taj način je olakšala patološka dijagnostika. Dobiven je novi videokolonoskopski sistem koji će omogućiti pregled debelog creva, takozvanu kolonoskopiju, sa još duplim kolonoskopskim štapom. Prednost toga je da u slučaju kvara kolonoskopskog štapa neće biti kao do sada zastoja u radu i pregledu pacijenata, nego će se nastavljati radom, tako da imamo mogućnosti dok se jedan kolonoskopski štap servisira, drugi kolonoskopski štap je radio. U planu je da se u prostoriji gde će se raditi kolonoskopija instalira anesteziološki aparat, tako da se u narednom periodu pregledi kolonoskopije radio anesteziju, što bi znatno olakšao pregled pacijentima i omogućilo slobodnije ponašanje pacijenata da više ne odlaze u ustanove višeg ranga privatne ordinacije i u Nišu i dalje. Pored toga, dobiven je i elektrohiruška jedinica koja bi omogućila obavljanje polipektomije, što znači da smo do sada imali samo dijagnostiku debelog creva u cilju otkrivanja i prevencije karcinoma, a od sada ćemo moći, pored dijagnostike, da radimo i sve potrebne terapijske procedure, odnosno radit će se polipektomije. Na edukaciju će relativno brzo da ode neko od naših internista lekara koji će se time baviti, tako da će pacijent imati kompletan tretman što se tiče prevencije karcinoma. To znači pregled, dijagnostiku, mogućnost biopsije, mogućnost elektrokauterizacije nekog krvarećeg suda, mogućnost sklanjanja polipa koji se budu našli. Znači, u jednom aktu, u toku jednog pregleda, radila bi se i dijagnostika i potrebna terapija. Malo kasnije ćemo da prođemo, da obiđemo, da vidite sve snimke, aparate koje smo dobili i nakon toga ćete moći to da pokažete i našim gledaocima. Ono što sve zanima, to jeste ekonomska situacija u opštoj bolnici Pirot. Možemo sa ponosom da kažemo da je naš dug, koji je 30. aprila, na početku našeg mandata bio 89 miliona, o čemu ste već bili upoznati, 10. novembra ove godine bio 65 miliona. Očekujemo do kraja godine da izmirimo još neke obaveze i da još taj dug smanjimo ispod 60 miliona, što bi za nas bio značajan rezultat.